Puno je primjera i učenjaka i ashaba koji su se trudili toliko dosljedno slijediti sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kažu da je šejh Alban jedne prilike hodao sa svojim učenikom kroz poslanikovu džamiju, pa su naišli na stup, pa jedan s jedne strane stuba prošao, drugi s druge strane, pa šejh Albani kazao ovom učeniku: "Assalamu alejkum rahmetullahi wa barakatuh." Nakon što su obišli stup, nakon jedne sekunde, pa kaže šejh Albani ovom svom učeniku: "Šta misliš, što sam te poselamio?" Kaže: "Ne znam, ali u selamu je hajr, nije problem." Kaže šejh Albani: "Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi išao sa ashabima, pa ako bi ih drvo ili neki stup ili kamen ili nešto razdvojilo, poslanik bi poselamio." Dakle, do te mjere se slijedi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan poznati učenjak priča da kada je šejh Albani bio na smrtnoj postelji, da mu se javio jedan njegov prijatelj i kazao da će otići šejhu Albaniju u posjetu. Kaže: "Ako odeš, molim te, nazovi me da čujem šejha, samo da ga poselamim ako može." I zaista ovaj čovjek otišao, posjetio šejha Albanija i zamolio ga, kaže: "Ta i taj me zamolio," koji naravno šejh Albani ga je poznavao, kaže: "Zamolio me da te čuje samo." Kaže šejh Albani: "Može." I ovaj nazove ovog šeha i kaže mu: "Evo me sa šehom, šehu je teško da priča, ne govori puno, umara ga to, stvara mu poteškoću, samo šeha poselami i to je to." Kaže: "Allah te nagradio, može." I kaže šejh Albani, ja čekam da se šejh Albani javi na telefonu, ovaj kaže, šejh Albani kaže: "Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh." Čovjek znači bolestan. I to je jedino što je ovaj htio. Kaže, ja mu kažem: "Alaikum salam šejh, kejf al-hal?" "Alaikum salam šejh, kako si?" Kaže šejh Albani: "Subhanallah. Je li moguće da sam ti kazao assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, da ti nisi odgovorio wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh? Znaš li da je to sunnet?" I kaže, počeo mi pričat kako treba slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako treba čuvati sunnet 7 minuta. A nema snage čovjek da priča. Međutim, i u takvom jednom momentu koliko se trudi da slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem.